Zakonska obaveza svih vinogradara koji imaju zasade vinove loze na više od deset arije da budu upisani u vinogradarski registar. Vlasnici parcela pod vinovom lozom prijavljuju se u Centru za vinarstvo i vinogradarstvo u Nišu. Ima tu nekoliko podataka, znači počevo vlasniku ovaj parcele, gazdinstva, grafički prikaz parcela se tu prikazuje, sortiment podloga na kojoj se kalemi, godina proizvodnje, zasada i tako dalje, to su te neke opšti neki parametri. Za naš kraj, ovdje za Pirovski reon, odnosno Pirovsko vinogorje, prijavljuje se u ovaj Nišu, to je centar za vinogradarstvo i vinarstvo u Nišu. Ovaj, to isto važi i za proizvodnjače koji imaju manju površinu od desetari, ali koji stavljaju groždje u promet obrazce za prijavu vinogradari i vinari mogu da dobiju u poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi u Pirotu ili na sajtu kaže Svetozarević. Vinogradarstvo je dosta razvijeno u centralnoj Srbiji i Vojvodini kao i u Vlasotincu i Knjaževcu dok je u Pirotskom okrugu u opadanju. Na to utiče nekoliko faktora ističe Svetozarević. Jedan od njih je što nema više sigurnog otkupa kao što je ranije bilo sa vinovoćem. Ima i mnogo posla oko održavanja vinograda a i zasadi ne uspevaju na svim područjima u našem okrugu gledajući Pirotsko vinogor, vinogorje, odnosno sam grad Pirota, znači to je ta neka okolina ili periferija Pirota i ta okolna sela, ovaj, svako selo, znači u toj blizini, sad da ne idem redom, ali to su desetak sela, ne znam, Kružni tok, odnosno ovdje Vojnegovac, ne znam, Petrovac, Držina, Sukovo i tako dalje, s druge strane ovdje izvor Berilovac, unazad gledajući do Temske, znači odnosno Sopot, Oreovica, taj deo Vranište, crnoklište, staničenje, sada možda da ne promašim neko selo, znači taj deo u svakom slučaju odgovara, ali i sad u svim tim potezima znači, isto nije sve za vinograde. Kada je reč o grožđu, postoje stone i vinske sorte. Stone ne bi trebalo koristiti za proizvodnju vina, kaže Svetozarević, dodajući da na našem podnevlju najviše uspevaju plovdina i prokupac.